Sve klinike kliničkog centra u Nišu stupile su u jednočasovni štrajk upozorenja od 12 do 13 sati. Lekari zbrinjavaju samo urgentne i onkološke pacijente. Zahtevi su isti, ukidanje solidarnog poreza, plaćanje prekovremenog rada i preko 40 sati mesečno i vraćanje koeficijenata na period pre 1. januara 2014. godine. Solidarni porez plus umanjenje što se tiče tih koeficijenata plus limitiranje dežurstava, znači ako dežurate 48-56 sati, vama se plaća samo do 40. Sve ono preko toga se više ne plaća. Znači nekima je umanjeno i preko 20.000. Kako navodi predsjednik štrajkačkog odbora Aleksandar Zlatić, ukoliko se zahtevi ne ispune, od 14. marta će početi generalni štrajk. Generalni štrajk podrazumeva znači totalnu obustavu svih stvari koje nisu urgentne i sve ono što nije onkološka patologija. Znači, naravno, sve klinike koje se bave zbrinjavanjem deci i omladine, porodilja, trudnica, urgentni centar, hitna medicinska pomoć i svi ostali će raditi svoj posao, tako da pacijenti koji su za hitno zbrinjavanje neće imati nikakvih problema. Sve one hronične bolesti i ono što može da se čeka, će se čekati. Nadamo se da će ovaj štrajk da traje što kraće. Nadamo se razumevanju Vlade Republike Srbije. Kako je saopštilo rukovodstvo kliničkog centra, pravo svakog zaposlenog je da traži ostvarenje svojih prava štrajkom. Dalje se navodi da samo 1/4 zaposlenih u ovoj medicinskoj ustanovi, čije su plate veće od 60.000, štrajkuje. Plate ostalih radnika nisu smanjene i oni nemaju razloga da štrajkuju, kažu iz uprave kliničkog centra.